Gradska toplana Kruševac ovog leta imala je dosta posla, kako bi grejna sezona krenula na vreme, istako je direktor ovog preduzeća i dodao da su završeni radovi na rekonstrukciji toplovodne mreže u ulici Ostrva Vida. To je bila jedna investicija od vrednosti od 16 miliona dinara, gde smo instalirali 1200 metara novih cevi, što glavnog toplodnog priključka, što distributivnog toplodnog priključka. Sutra završavamo radove ulice Svetog Save i time zaokružujemo jednu celinu što se tiče novog naselja. Nakon toga radimo u planu još ulicu u Lomničkim borbama 2, gde ćemo raditi jedan novi priključak za postanicu novu koju ćemo raditi sledeće godine. U pomenutoj ulici u toku su radovi na rekonstrukciji vodovodne mreže, kaže Vladimir Milosavljević, direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac, i objašnjava da je ova ulica samo jedna od pet koje će u toku ove godine biti rekonstruisane. Trenutno u ulici Ostrva Vida radimo radove na zameni 450 metara dotrajale cementno azbestne cevi sa kompletnom rekonstrukcijom 54 priključka. Vrednost ove investicije je 6,5 miliona dinara i finansira se sredstvima grada Kruševca i vodovoda Kruševac. Ovo je samo jedna od pet pratećih ulica koja je planirana za rekonstrukciju u ovoj godini i u ovom delu naselja. Završetak radova u ulici Ostrva Vida planiran je za 20. septembar, a prema rečima direktora vodovoda nadležne ekipe sele se u Lominu ulicu. Podsećanja radi, vrednost radova za rekonstrukciju vodovodne mreže na ovom naselju je 46 miliona dinara.